Zakon o poreklu, samo što nije stupio na snagu, odnosit će se na sve, ali i na samo određene godine. Zakon o utvrđivanju porekla imovine i posebnom porezu počet će da se primenjuje za manje od mesec dana, 12. marta, a sledeće nedelje će Skupština raspravljati o izmenama zakona kojima se preciziraju termini. U Ministarstvu pravde ističu da će se zakon odnositi jednako na sve građane, dakle ne samo na političare i estradu i na državne službenike, već i na ostale građane kod kojih se utvrdi nesrazmera između prijavljenih prihoda i uvećanja imovine. Narodna banka Srbije očekuje da će inflacija ostati niska i stabilna i da će se kretati u donjoj polovini ciljanog raspona. Inflacija u Srbiji je 8. godinu za redom čvrsto pod kontrolom, na niskom i stabilnom nivou, navodi Centralna banka koja je objavila februarsko izdanje izveštaja o inflaciji. Iako je nova projekcija, kako kažu, na nešto višem nivou u ovoj godini zbog rasta cene električne energije i naftnih derivata uslovljenih rastom cene nafte na svetskom tržištu, i dalje se očekuje da će se inflacija u narednom periodu kretati u donjoj polovini ciljanog raspona. Trgovinska razmjena Srbije i Slovenije konstantno raste u posljednjih 10 godina, a 2020. je uprkos korona krizi prešla nivo od milijardu evra. Rečeno je na sastanku ministarke trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjane Matić i ambasadora Slovenije u Srbiji Damjana Berganta. Konstatovano je da je Slovenija jedna od najznačajnijih turističkih destinacija srpskih državljana i veoma važan spoljnotrgovinski partner, budući da u posljednjih 10 godina Srbija i Slovenija beleže konstantan rast trgovinske razmene. Ona je 2020. dostigla obim od 1,167 milijardi evra, uprkos pandemijskim okolnostima, navodi se u saopštenju Ministarstva trgovine. Dinar je zadržao prema evru približno istu vrednost kao u sredu i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Najveći svetski proizvođač rude Rio Tinto odlučio je da svoje deoničare počasti najvećom dividendom u 148 godina dugoj istoriji kompanije. U prošloj godini, koju je prvi čovjek kompanije opisao kao godinu ekstrema, anglo-australijski rudarski div bio je jedan od najvećih dobitnika rapidnog oporavka kineske privrede od korona krize. Cene rude skočile su tokom prošle godine za 85% na najviši nivo u 9 godina od 175 dolara po toni. Skok je rezultat kineskih podsticajnih mera uvedenih radi ubrzavanja postpandemijskog oporavka.